Srbija ima ukupno 9 vetroparkova koji su priključeni na sistem proizvodnje električne energije. Prvi park je izgrađen na Pešteru na opštini Tutin 2011. godine. Na opštini Alibunar nalaze se dva vetroparka. Nalazimo se ispred vetroparkova Alibunar i malo do njega je Stari Bunar i Mali Bunar. Vetroparkovi snage 42,8 MW izgrađeni su 2017. i 2018. godine. Ono što je možda vredno pomenuti je da je ceo proces planiranja, projektovanja i, da kažem, licenciranja počeo još daleke 2009. godine. Proces je trajao dosta dugo zbog nedostatka tadašnje regulative u Republici Srbiji. To se godinama poboljšavalo i, koristila se pozitivna neka evropska praksa u vezi toga, tako da smo u 2016. godine došli do nekog konačnog ugovora koji je respektabilan za banke, ugovor o otkupu struje, i onda se krenuo, u proces izgradnje samih vetroparkova. Pretpostavljam da je Južni Banat idealan teren za izgradnju vetroparkova. Jeste, u Srbiji Južni Banat je prepoznat kao najvetrovitiji region. Ima konstantan vetar, dovoljan broj dana i dovoljna velika verovatnoća da će se investicije isplatiti i da ćemo moći da proizvedemo energiju iz zelenih izvora. Koliko struje može da se generiše iz jedne turbine? Jel može to tako da se... Kako se to računa? Lakše reći na nivou vetroparka, pošto turbina je ipak jedna jedinica. Na nivou vetroparka mi generišemo godišnje negde oko 140 miliona kilovat sati zelene energije, koja direktno ide u naš elektroenergetski sistem, a to je negde otprilike proizvodnja za nekih 32 do 33 hiljade domaćinstva. Ovde imamo 21 vetroturbinu u vetroparku Alibunar. U vetroparku Alibunar imamo 4 turbine. Turbine su visine 100 metara, sa prečnikom je liste isto 100 metara, što znači da su u pitanju specijalni transporti. Prevoze se prvenstveno brodovima iz luka širom sveta gde su elementi proizvedeni u segmentima dimenzije od po nekih 25 metara i kasnije se ovde od luke Pančevo prevozilo specijalnim transportima do gradilišta.